Pozvano je 24 igrača na ove pripreme, 22 igrača će da dođu, odnosno 2 igrača iz Bundeslige. Oni završavaju tek 29. decembra Bundesligu, znači to je Burić i Perić koji će se naknadno priključiti i imamo jednu povredu Tomislava Nujića, znači ovdje večeras očekujem 21 igrač je na treningu, pa ćemo vidjeti kako to izgleda u toj drugom dijelu faze priprema u Hrvatskoj, priključe nam se i ovi igrači iz Bundeslige. Tako da ćemo vidjeti koji je to 18 koji putuje za Norvešku. Naravno, znači i za ove sve momke koji su tu i neki su 18, 15, 14 godina, mislim da je to i za njih jedna velika stvar, naročito evo ima tu i mladih momaka. Mislim, kao što sam na početku i prije 3 godine pričao, mislim da Bosna i Hercegovina ima jednu selekciju koja može da bude stalni učesnik velikih takmičenja, to je Evropsko svjetsko prvenstvo. Evo, Bože moj, evo, plasirali smo se na ovo Evropsko, u junu mjesecu nas očekuje ovaj baraž za svjetsko prvenstvo, znači imamo jednu veliku šansu da napravimo jedan taj kontinuitet gdje ćemo biti učesnici maltene svake godine Evropskog svjetskog prvenstva i naravno to nam je cilj, na tome ćemo da radimo i to je to. Mi trošite riječi na njih, opet kažem suvišno, znači imamo svjetski olimpijski evropske prvake, imamo vice prvake svijeta, imamo jedan Portugal u jednoj ogromnoj ekspanziji, znači 3 odlične selekcije. Opet ja kažem, ima mnogo stvari koje mi ovdje treba da uradimo, vidjet ćemo kako to izgleda na evropskom prvenstvu. Ja znam da smo po tim evropskim medijima da smo mi totalni outsideri, ali Bože moj, vidjet ćemo kako izgleda. Meni je važno da ove stvari ovdje koje budemo radili, koje budemo dogovarali, da to prenesemo tada 10. januara protiv Norveške, da vidimo kako će to sve da izgleda. Mi nemamo, da kažemo, jedan taj mnogo toga da izgubimo, imamo, možemo samo da napravimo jedno iznenađenje, jedno veliko iznenađenje, naravno sigurno znam da će biti te i volje i želje kod igrača, motiva ima svega, vidjet ćemo na kraju ko je bolji, pobjedit će, Bože moj, svaka 2 boda, odnosno bod na evropskom prvenstvu bi nam značilo mnogo i naravno na tome ćemo da radimo. Ovdje smo do nove godine, 2. januara idemo u Poreč gdje ćemo odigrati turnir sa selekcijom Hrvatske i Katara. 8. januara nas slijedi put za Norvešku iz Zagreba, tako da smo 8. januara već u Norveškoj, tamo par treninga i naravno 10. januara otvaramo evropsko prvenstvo.